sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Još jedan muškarac uhapšen je zbog izazivanja panike i nereda. On je pretio da će uzeti pušku i ubiti sve stanovnike Rume. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Službe za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, uhapsili su D.J. starog 41 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje panike i nereda. Sumnja se da je on u objavi na jednoj društvenoj mreži pretio da će uzeti pušku i ubiti sve stanovnike Rume. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu.